Poštovani prijatelji, dobrodošli na manifestaciju Visinski skokovi u vodu, skok 2013, Kragujevac. Kako se u Kragujevcu skače i za Kup Srbije, takmičari iz naše republike upisaće prve bodove za ovo takmičenje koje se održava osmi put za redom. Do sada su se ovi sportisti, ljubitelji ekstremnih sportova, predstavili publici Mojkovca, Banja Luke i Višegrada. Nakon Kragujevca skače se i u Prijepolju i Užicu za Kup, a kraj sezone je u Mostaru sa Mostarskog mosta 28. jula. Organizator ovog takmičenja je Sportski centar Park Kragujevac, a pokrovitelji su grad Kragujevac i gradonačelnik Veroljub Stevanović. Sponzor današnjeg takmičenja, Jet Set Parfemi, obezbedili su poklone za desetoricu finalista. Pozivam sada Jovana Pavlovića Bojođića, pomoćnika gradonačelnika za sport grada Kragujevca, da otvori današnje takmičenje. Zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim i da vam poželim prijatan boravak danas na gradskim bazenima. Takmičarima želim uspjeha u današnjim skokovima, a mojim sugrađanima želim da uživaju u današnjem takmičenju. Osme skokove u vodu u Kragujevcu proglašavam otvorenim. Zahvaljujem se mene Brđiću. A sada, poštovani posetioci, molim vas da ustanete. Sledi himna Republike Srbije. Predstavimo sudije današnjeg takmičenja. To su Faruk Solaković iz Prijepolja. Naravno, može aplauz. Zatim gospodin Branko Bogićević iz Užica. Raško Tanasijević iz Kragujevca. Po prvi put na takmičenju danas, jedan od članova sudijskog žirija, Vukan Vuletić iz Beograda. On je 96. godine bio član olimpijske reprezentacije u Atalanti, skakao je sa tornja visokog 10 metara, danas je savezni trener sa fininom licencom i važi za jednog od boljih poznavalaca pravila ovog sporta. I kao peti član ovog žirija, Zvezdan Grozdić iz Aranđelovca, inače predsednik sudijskog žirija, on je jedini Srbin koji je skakao Red Bullovu seriju skakanja sa stene koja je visine do 27 metara ili skače se do 27. Njegova karijera traje više od 20 godina i naravno još uvijek nije završena. Mada se prisjeća da je prvi put skakao lastu u Mostaru, kaže da je naučio skok na glavu. Više nikad lastu nije skakao. Danas, pre početka takmičenja, kao predsjednika sudijskog žirija, ali i kao odličnog poznavaoca ovog sporta, zamolit ću ga da nam pojasni propozicije i da nam kaže šta to sudije ocenjuju. Zovite, samo priste. Dobar dan svima, želim vam prijatno takmičenje, da uživate u ovim divnim skokovima, koje se nadam da će svakako sadisti. Samo bih vam pojasnio šta je to, šta sudije ocenjuju. Ocenjuje se polazak skoka, miran let i precizan ulazak u vodu gde ima što manje prstene vode. Danas će se skakati tri serije skokova. U prvoj seriji su obavezni ili lase ili prelom. Ukoliko dođe do bilo kog drugog skoka, koeficijent je najniži moguće 2-3. Zatim u drugoj seriji skaču se, da kažem, slobodni skokovi.
može da se ponovi lasta, s tim što je koeficijent prepolovljen. Ukoliko ponovi to isto u trećem skoku, opet će biti polovni skok. Zatim, u drugoj i trećoj seriji vidjet ćete salto skokove. Molim vas da svaki ovaj skok nagradite aplauzom, jer su ovo ipak ljudi koji nisu trenirali skokove od malih nogu i za ovo što oni rade stvarno treba ogroman napor. Hvala puno. Hvala gospodine Vrde. Sad je vreme i da predstavimo današnje takmičare. Molim ih, kako ih pozovem, da vam se jave i pozdrave. Prvi će danas skakati Goran Bojić. Naravno, pogrešeni. Drugi skače Igor Dragutinović. Broj tri je izvukao Elvir Kovačević. Broj četiri, Petar Ćosić. Broj pet, Jan Vončina. Broj šest, Borko Miladinović. Broj sedam, Aleš Karničik. Broj osam, Amar Ćapić. Broj devet, Sanel Selman. Broj deset, Đorđe Gajić. Volim da ga zove u Beba. Broj 11, Mustafa Šarić. Broj 12, Jernej Klinar. Broj 13, Vedat Bašić. Broj 14, Siniša Lukić. Broj 15, Radomir Polić. Broj 16, Dino Bajrić. Pored mene je broj 17, Marko Pavlović. Drago veče i naravno. Broj 18, Mladen Cvetković. Broj 19, Danko Dangubić. Broj 20, Dejan Veljković. Broj 21, Marijan Milanović. I poslednji će skakati Ivica Domanović. Nego što pozovemo četiri prva takmičara koji se penju na saklonicu. Evo i jednog obaveštenja za vas. Svi skakači danas veliku podršku daju Radetu Šubanoviću koji se pre dva dana teško povredio pripremajući se za ove skokove. Žele mu brzo ozdravljenje. Naravno, učestvovao je u prethodnim godinama i redovno bio u Kragujevcu među boljim skakačima kada je uspeh u pitanju. A sada na saklonicu pozivam Gorana Bojića, Igora Dragutinovića, Elvira Kovačevića i Petra Ćosića. Počinjemo takmičenje. Ajde, pređi s ove strane dok krenemo taj zvuk. Dok pričam, kao da ti ne pričam. Pa ne gledajte ovo još napred. Pa ja mogu da se švrčkam jedan deo. Bito je isto. Ja neću ništa. Dobro. Polako. Ajde, ajde. Ima se šta. Jump up, jump up and get down. Za pripremu, koncentraciju. Prvi skače Goran Bojić i kaže najveći uspeh je ćerka Iva. Prvi skok.
Laska. Može. Podrška. Šta kažu sudije, 8,5, 8,5, 9, 8,5 i 8,5. Priprema se Igor Dragutinović, skače lastu, učesnik je svih takmičenja u regionu. Ocene sudija, 7, 7, 7,5, 7,5 i 7. Evo sada Elvira Kovačevića, skače lastu. Elvir je osvojio treće mesto protekle godine u Užicu, inače skače svuda. Ocene sudija, 7,5, 7,5, 7, 7,5 i 7,5. Danas kao četvrti skače Petar Ćosić. U prvom skoku vidjet ćemo lastu. Ocene su 8, 8, 8, 8 i 8. Na toren sada pozivam, peti će skakati, Jan Vončina, Borko Miladinović, Aleš Karničnik i Amar Ćatić. Priprema se jedan od tri mlada i vesela Slovence koji su od protekle godine zajedno sa nama i na svim takmičenjima u Srbiji i Crnoj Gori. Dakle, Jan Vončina skače u prvom skoku lastu. Ocene sudija, 9, 8,5, 9, 9 i 9. Danas kao šesti skače Borko Miladinović. Kaže, znate da je višestruki osvajač prvog mesta ovde u Kragujevcu. Takmiči se od samog početka postavljanja kupa. Danas bez devojke u gradu, je tako? Dobro. Inače, skače lastu u prvom.
ocene sudija, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5 i 9,5. Sedmi, skače Aleš Karničnik. Balen kod mene tako stoji, dva salta napred sa polavikom. Polavike. Ocene su 8,5, 9, 9, 8,5 i 8,5. Naredni takmičar je Amar Ćakić. Skače u prvom lastu. Ocene, sudije kažu 8, 8, 8, 8 i 8,5. Na toranj sada idu Sanel Selman, Đorđe Gajić Beba, Mustafa Šarić i Jernej Klinar. Evo priprema se Sanel Selman, skakaće lastu, naravno može podrška i neophodna je podrška. Ocene sudija 8, 7, 8, 7,5 i 7,5. Naredni takmičar je Đorđe Gajić Beba. Kod mene stoji prvi skok Panja Lučka Lasta. Ocene su 6,5, 6,5, 7, 7, 7. Videli smo lastu Mustafe Šarića, da vidimo i ocene sudija. 8,5, 8, 8,5, 8 i 8. Kao 12.
još jedan prijatelj iz Slovenije, Jernej Klinar, skaču lasta. Ocene sudija, 8,5, 8,5, 8,5, 8,5 i 8. Pozivamo na toren sada Vedada Pašića, Sinišu Rukića, Radomira Polića i Dina Bajrića. Prvi skače Vedad Pašić, naravno lasta. Inače Rado dolazi u Kragujevac i sve ovde mu se dopada. Ocene sudija, 7, 7, 8, 7,5 i 7. Narednik koji skače je Siniša Lukić. On se lagano priprema za penziju, kaže. Tako? Dobro. Naravno vidit ćemo lasta. Ocene sudija, 9, 8,5, 8,5, 8,5 i 8,5. 15. skakač je Radomir Polić, skače lasku. Sudija, 9,5, 8,5, 9, 9, 8,5. 16. skakač danas, Dino Bajrić, 89. godište iz Sarajeva, osvojio drugo mesto 2011. u Mostaru, bio je treći sada u Banja Luci, inače dva puta drugi u Konjicu, to su njegovi rezultati do sada, bolji rezultati u karijeri. Ocene sudija, 7,5, 7, 7,5, 8 i 7,5. Pozivamo sada narednog četvrtog skakača, bit će to kao 17. Marko Pavlović. Mladen Cvetković. Danko Dangubić. I Dejan Veljković. Naravno, prvi skok Marka, lasta.
ocene sudija je doglasno 9,5 i 9,5. Evo još jedna priključina. Redovan je onaj koji se penje na postolje, ali isključivo u Kragujevcu. Mladen Cvetković, Lasta. Ocene su 6, 6, 6, 6,5 i 6. Danko Dangubić. Drugi 2011. u Kragujevcu, treći 2012. u Višegradu i treći 2012. u Užicu. Da vidimo danas, prvi je Lasta. Kaže sudije, 9, 9,5, 9,5, 9,5 i 9. Kao 20. danas, Dejan Veljković, prvi skok, Lasta. Ostala su još dva skakača, kao 21. Marijan Milanović, naravno Kragujevčanin. I kao posljednji skače danas Ivica Domanović. Marijan, prvi skok i ljubi Lastu. Ocene sudija, 9,5, 9, 9,5, 9,5 i 9,5. I u ovom prvom, u ovoj prvoj seriji, u ovom pripremnom delu, kao posljednji skače, Ivica Domanović. Prvi skok Lasta, kaže, ovaj sport je prvi. Veliki je hedonista, Boris radi samo ono što voli. Ocene.
ocene sudija, 9, 9, 9,5, 9,5 i 9. Kako rekoh, ovo je bio onaj prva obavezna serija, pripremni deo, a tek sad u drugoj, ovoj narednoj, slede oni mnogo zahtevniji i skokovi, kako bi se reklo, egzibionistički do kraja druge serije, onda čekamo rezultate sudije da vidimo koji to 10 takmičara ulazi u finale ovogodišnjeg takmičenja. Elvir Kovačević i Petar Ćosić. Dakle, danas takmičenje se održava sa visine od 15 metara, evo, dok se penju takmičari, još koji trenutak. I krećemo sa drugom serijom onih lepših skokova. Danas prvi i u drugoj seriji, Goran Bojić skače salto nazad, kruženi. Evo da vidimo šta kažu i sudije. Ocene su 6,5, 6, 7, 7 i 7. Drugi skače, Igor Dragutinović, ponovo lasta. Ocene sudija, 8, 8, 7,5, ne vidim četvrtu ocenu, 7,5 i 7,5. Još jednom lasta, kao treći skače, Elvir Kovačević. Ocene sudija, 6, 6,5, 6,5, 7 i 6. Još jednom ćemo videti lastu, četvrti skače Petar Ćosić. Ocene sudija, 7,5, 7,5, 8, 7,5 i 7,5. Pozivamo na toranj sada Jan Vončinu, Borka Miladinovića, Aleša Karničnika i Amara Ćatića.
Vidjet ćemo dva i po salta u prigibu. Jan Vončiner, prijavljen kao drugi skok. Ocenu sudija 7, 7, 7,5, 7,5 i 7,5. Dečko! Evo vidimo šta nam je za ovu godinu pripremio Borko Miladinović. Povratni salto i po. Ocene sudija 9, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Ne, ovo je golub. Kao sedmi skače Aleš Karničnik. Izvrše skok, dva salta unazad sa jednim vikom. Ocene sudija 8,5, 8, 9, 9 i 8,5. Osmi u drugoj seriji, Amar Ćatić. Ponovo ćemo vidjeti Lastu. Sudija 8,5, 8,5, 9, 9 i 9. Sada na toren idu Sanel Selman, Đorđe Gajić Beba, Mustafa Šarić i Jernej Klinar. Baš me interesuje kojih 10 momaka ulazi u finale nakon ove druge serije. Može? Thank you.
ocene sudija 8,5, 8,5, 9, 8,5 i 8,5. Đorđe Gajić Beba, još jednom, Tanja Lučkolasta. Ocene su 8, 8,5, 8,5, 8,5 i 8. Jedanaesti skače Mustafa Šarić, skok Lasta. Ocene sudija 8,5, 8,5, 9, 9 i 8. Dvanaesti skače Jernej Kliner, skače Provlak iz stoja na rukama i traži podršku publike. Ocene su 8,5, 9, 8,5, 8,5 i 8,5. Vrlo smelo, iako imao tešku povredu nedavno na skijanju. Kao 13. skače Vedat Bašić. Još jednom ćemo videti Lastu. 2001. bio treći u Mostaru. Kaže ima 33 godine, osjeća se kod ima 18. Dobro. Podrška publike može, jel? Ocene sudija 7, 7,5, 8, 7,5 i 7. Još malo po penziju. Odnosno sprema se za penziju. Siniša Lukić. Vidjet ćemo pruženi salto unazad. I
Da vidimo ocene. 7,5, 7,5, 8, 8, 8,5. Vidjet ćemo uzvratni salto, skače Radomir Polić. Ocene sudija 7, 7, 7,5, 7,5 i 7. Kao 16. skače Dino Bajrić. Salto unazad. Mladi Sarajlija. Ocene sudija 7, 7,5, 8, 8 i 7. Idu Kragujevčani na toranj. Marko Pavlović, Mladen Cetković, Danko Dangubić, Dejan Veljković. Marko skače, salto iz stoja na rukama, Marko Pavlović. Dovodimo ocenu sudija, 8,5, 8,5, 9, 9, 8,5. Spreman je i Mladen Cvetković, vidjet ćemo uzvratni salto. Ocene su 9, 9,5, 9,5, 9,5, 9. Danko Dangubić, skok salto i po. Ocene sudija 7,5, 8, 8,5, 8,5 i 7,5. D
Dejan Veljković spreman. Ponovo ćemo vidjeti Lastu. Dejan traži podršku. Osam sudija, 8.5, 9, 9.5, 9 i 8.5. Penju se na toren Marijan Milanović i Ivica Domanović. Marijan će izvesti uzvratni salto. Ocene sudija, 8.5, 8, 9, 9, 8.5. I evo pre posljednjeg skoka u posljednjoj seriji, još jedno obaveštenje, sledi pauza od 10 minuta dok sudije ne obračunaju i ne kažu kojih 10 momaka ulazi u finale. A sada gledamo Ivicu Domanovića, salto uzvratni. Ocene sudija, 6.5, 6, 7.5, 7.5 i 7. Dakle, za 10 minuta idemo u finale, 10 najboljih iz ove dve serije skokova, prve dve. Samo da sudije saberu svoje ocene i sada ćemo vrlo brzo ko ide u final. Do tada muzika. Evo, započinjemo sa finalnom serijom. Da saopštimo rezultate. U finalnoj seriji prvi skače Goran Bojić. Osvojio je u prve dve serije 128,3 poena. Zatim Mladen Cvetković osvojio 132,6. Naravno, može podrška. Onda Jernej Klinar. Imao je 135,15. Kao četvrti u finalnoj seriji skakač je Radomir Polić. Imao je 136,05. Evo sada dobijem informaciju. Radomir Polić se povredio. I skakač je umjesto njega Dejan Veljković. Zatim Marijan Milanović skakat će kao peti, ako se ne varam. Marijan Milanović imao 149,75, pa potom Danko Dangubić osvojio 154,8 poena, Aleš Karničnik imao četvrti rezultat, osvojio 158,6 poena u prve dve serije. Treći je bio Jan Vončina, imao 163,15. Drugo mesto osvojio Marko Pavlović sa 167,95 poena. I prvi rezultat u prve dve serije, Borko Miladinović, imao 185,25. Krećemo s
sa Goranom Bojićem, vidjet ćemo u finalnoj seriji pruženi salto i svakako, mislim da je ovo prilika da... Pardon, salto i po, salto i po. Salto nazad. Molimo publiku za podršku. Evo da vidimo ocene sudija, 7, 7, 7,5, 7,5 i 7,5. Drugi u finalnoj seriji skače Mladen Cvetković. Kod mene stoji da će izvesti skok 2 uzvratna salta. Ocene sudija, 8,5, 8,5, 8,5, 8,5, 8,5. Treći u finalnoj seriji, Jernej Klinar. Naravno podrška, vidjet ćemo provlak. Evo vidimo ocene, 8, 8, 8, 8,5 i 8. Za Jernaja. Sljedeći je Dejan Veljković. Pre početka takmičenja, za mogućnost ulaska u finale, prijavio je lastu, pretpostavljam da ćemo to i vidjeti. Da vidimo ocene, 9, 9, 9,5, 9 i 8,5. Idemo dalje, Marijan Milanović je sljedeći. On je u prve dve serije imao 149,70 poena, prijavio salto nazad. Evo da vidimo i ocene, 7,5, 7,5, 8, 8 i 8.
Naredni skače Danko Dangubić. On je u prve dve serije imao 154,8. A vidjet ćemo Lastu, jel? I evo prve desetke, 10, 9,5, 9,5, 9,5 i 9,5. Kažu da ovako treba da izgleda Lasa. Četvrti rezultat u prve dve serije ostvario Aleš Karničnik, 158,6. Salto iz stoja, 2,5 vika, jel? Sa pola vika. Nismo samo mi publika, već i oni koji mogu da nas prate putem interneta, preko IP Sport medije. Pozdravimo i Tekregu Jevčene i one širom sveta. Evo da vidimo ocene sudija, 9, 8,5, 9, 9 i 9. Evo još jednog mladića koji dolazi iz Slovenije, Jan Vončina. Imao je treći rezultat u prve dve serije, 163,15 poena. A vidjet ćemo skok, dva salta unazad. Ocene sudija, 8,5, 9, 9, 9 i 8,5. Marko Pavlović imao drugi rezultat u prve dve serije, 167,95. Vidjet ćemo skok, uzvratni salto. Naravno da može podrška publike. Ocena sudija 8,5, 9, 9, 9 i 9. Navikao dečko isto na visoko, voli skakonicu u Kragujevcu, više puta osvajao prvo mesto i danas u prve dve serije ostvario najbolji rezultat, imao 185,25. Borko Miladinović izvodi poslednji skok danas, 2,5 salta u napred u prigibu. Thank you.
ocena sudija 9, 9, 9 i po, 10 i 9 i po. Evo, kratka pauza i pretpostavljam da ćemo vrlo brzo imati rezultate, odnosno saznati koja su to prva tri momka koji će poneti odličja. Proglasimo i pobednike, pozivam takmičare da se približe i pozivam Jovana Pavlovića Bojovića, pomoćnika gradonačelnika za sport, da uruči priznanje. U finalu 10. rezultat danas ostvario je Dejan Veljković. U tri serije osvojio je 141,7 poena. 9. rezultat danas. Goran Bojić 159,47 poena. 8. rezultat ostvario je Jernej Klinar. Osvojio je 166,35 poena. 7. rezultat Danko Dangubić 193,22 poena. 6. rezultat Marijan Milanović 217,9 poena osvojio. 5. rezultat Mladen Cvetković 219,3 poena. 4. rezultat Marko Pavlović 238,15 poena. Prvi koji se penje na postolje, treće mesto, treći rezultat Aleš Karnišnik 250,4 poena. Molim jedan veliki aplauz za njega. Drugi rezultat ostvario je Jan Bončina 263,85 poena. Pozivam njega. I kako drugačije nego da kažem i ponovo prvi u Kragujevcu. Em ga voli kragujevačka publika, posebno ne znam da su devojke već blizu tu. Prošle godine je imao neku devojku, sad je sam ovdje. Borko Miladinović, 300,05 poena ostvario u tri serije. Svaka čast. Evo još jedan pozdrav za pobednike ovogodišnjeg takmičenja. Inače prvog u seriji Kup Srbije. A može da se popije odavde. To je bilo sve za ovu godinu. Naravno, mi se vidimo iduće godine na istom mestu u ovo neko isto vreme. Svako dobro, prijatno.